Udruženje za podršku osobama sa Down sindromom Novi Sad u školi za osnovno i srednje obrazovanje Milan Petrović organizovalo svečano sa prigodnim umetničkim programom i dodelom zahvalnica svima koji su na neki način tokom prošle godine pomogli tom udruženju. Osobe sa Down sindromom u Novom Sadu, kažu, u ovom udruženju imaju mogućnosti obrazovanja, ali nažalost i dalje postoje osobe sa Down sindromom koji su delimično ili potpuno socijalno izolovane, naročito u prigradskim naseljima, dok je nemali broj njih smešteni u institucijama. Imao sam prilike sada da čujem da se u našem glavnom gradu, u Beogradu, otvorio jedan, da kažem, kafić gdje su zaposlene osobe sa Downovim sindromom koji su izuzetno srećni. Taj kafić je jako dobro posećen i mislim da će to biti jedan od sljedećih naših koraka ovdje u gradu, da pokušamo da otvorimo tako specifične neke objekte gdje bi bili osobe sa Downovim sindromom posebno obučene, gdje bi one radile i sigurno bi se osjećale znatno prijatnije i oni i njihovi, da kažem, drugi članovi ovog udruženja koji bi mogli da se iskažu u takvim objektima. U tom smislu se, kako je rekao, mora raditi na podizanju svesti preduzetnika da ne bi zazirali od toga da zapošljavaju osobe koje su usposobljene da obavljaju određeni nivo poslova. Udruženje za podršku osobama sa Down sindromom ujedno je na ovaj dan proslavilo i 15 godina rada i postojanja. Oni su različiti i u nekim segmentima, da kažemo, specifični, neobični, dragi, i zbog toga je svetska javnost se poziva da danas obuvanjem različitih čarapa pokaže svoju različitost. Zato se u svetu ovaj dan i naziva Dan različitih čarapa. Ja bih iskoristila priliku i da pozdravim naše članove kluba studenata specijalne edukacije i rehabilitacije sa medicinskog fakulteta, koji su tradicionalno već nastavljaju trku pod nazivom Trči sa mnom, a ne za mene, koja će se danas od 15 časova održati u Futoškom parku. Downov sindrom je genetski poremećaj koji je dobio ime po doktoru Johnu Langdonu Downu, koji ga je kao posebno stanje otkrio 1866. godine. Svetski dan osoba sa Downovim sindromom ustanovljen je 2006. godine, a 21. mart simbolično izabran za taj dan, jer je u osnovi te bolesti prisutnost tri hromozoma umjesto dva hromozoma na 21. hromozomskom paru.